sveta majka na Maslinskoj gori. Sine moj jedini, što ti majka zbori. Poželelo srce moje tebe, mog sina, ti si Bog moj, uteha, ljubav, istina. Samo jednu želju u svom srcu imam ja, da podelim blagoslove učenicima. Arhangel Gavriel beli pred djevu stade, pozdrav majci od Isusa grančicu dade. Kroz 3 dana u carstvo će tvoj sin da te primi, da caruješ u vekove gde živimo i mi. Sa svih strana skupi Gospod učenike svoje, sin poštuje želju majke, jer poslednja to je. Žalosni su učenici, majka ih sve teši. Ja ću sve vas zastupati gore na nebesi. 3. dana u 3 sata nebo se otvori. Isus Hristos siđe s neba, majci govori. Odi bližnja golubice i biseru moj, ti u carstvo moje uđi, to je sad dom tvoj. Pokloni se djeva sinu, Bože, Bože moj. Care slave, ti sad primi u miru duh moj. Zaštiti me da ne sretnem satansku silu. U naručje Gospod uze svoju majku milu. Zapevaše svi angeli, raduj se prečista. Blagoslovena ti si među ženama, jer ti rodi Hrista. Mnogi narod ispratio majku Hrista Boga. Nevernici osudiše rad takvog sprovoda. Tada nekog Antonija zloba ispuni, na odar se baci besno da ga preturi. Otpadoše njemu ruke padeničice. Teško meni, smiluj mi se, Bogorodice.
prizna Hrista, dade mu hvalu. Majka sveta ode gore u večitu slavu. Majka sveta